naučite da čitate između redova. Ekonomske i spoljnopolitičke efekte predstojećih izbora komentarišu novinari Miša Brkić i Nikola Tomić. O medijima danas govore učesnici novinarskih protesta Maja Živanović i direktor RTV Bor Vladan Novović, a o kultnim i novim emisijama Radio Beograda autori Sanja Milić i Žikica Simić. Presija autora Zorana Panovića. Sreda u 22.40 RTV1.